Predsednik opštine Vladimir Zaharijev 30. septembra u Beogradu potpisaće ugovor za donaciju sa organizacijom Program modernih škola. Reč je o donaciji od 80.000 evra, sredstva koja će biti utrošena za rekonstrukciju Fiskulturne sale Centralne osnovne škole u Bosilegradu. Novac obezbeđuje organizacija Program modernih škola, a opština će obezbediti sve uslove za realizaciju projekta, rekao je Zaharijev. On je precizirao da projekat predviđa kompletnu unutrašnju rekonstrukciju sale i stavljanje krovne konstrukcije. Generalni konzulat Republike Bugarske u Nišu poziva sve punoletne bugarske državljane koji žive u Srbiji, a koji imaju bugarsko državljanstvo i lična dokumenta, da iskoriste svoje pravo glasa na parlamentarnim izborima u Bugarskoj 5. oktobra 2014. godine. U skladu sa uredbom predsednika Republike Bugarske i uz saglasnost vlade Republike Srbije, u ambasadi u Beogradu i u Generalnom konzulatu Republike Bugarske u Nišu formirana su biračka mesta za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Bugarske. Više informacije u vezi pravila glasanja mogu se naći na sajtovima Centralne izborne komisije i Ministarstva stvojnih poslova Republike Bugarske kao i u Generalnom konzulatu u Nišu. Rok za plaćanje računa za struju za mesec avgust je 25. septembar, saopštili su nadležni iz elektrodistribucije u Boslegradu. Oni su dodali da je još uvek na snazi vladina uredba o besplatnim kilovatima za socijalno ugrožene potrošače, kao i pravo na popust od 5% za korisnike koji izmiruju svoje dugovanja u predviđenom roku. Oni potrošači koji imaju neizmjerena dugovanja za duži vremenski period bit će isključena sa elektromreže. U Boslegradu taj broj neredovnih platiša je znatno manji u odnosu na onaj iz unutrašnjosti zemlje. Iz elektrodistribucije u Boslegradu saopštili su da su privatni sudski izvršitelji odnedavno počeli naplatu duga za utrošenu električnu energiju. Svih 18 zemalja u eurozoni od utorka koristi novu novčanicu od 10 evra, saopštila je Evropska centralna banka, ocenivši da nova novčanica ima poboljšene bezbedonosne karakteristike za sprečavanje falsifikovanja, javljaju agencije. To je druga novčanica na kojoj je lik princeze Evrope iz grčke mitologije, koja je i na vodenom žigu i hologramu. Prva novčanica s tim ženskim likom je novčanica od 5 evra, uvedena prošle godine. Te dve novčanice zamenjuju prve novčanice s poenima od 15 evra u opticoju od uvođenja evra 2002. godine. Te novčanice deo su nove serije novčanica nazvane Evropa, koje je teško falsifikovati. Pored vodenog žiga i holograma, dodatnu meru bezbednosti predstavlja smaragni broj koji svetli jedino kada se novčanica pomera od gore na dole. Boja tog broja menja se pri pokretu od smaragno zelene do tamno plave. Ženski lik je veoma diskretan i vidljiv također samo pri pomeranju novčanice. Novčanica, koja je od utorka u opticaju u bankama, automatima i u prodavnicama, bit će trajnija jer je obložena tananim zaštitnim slojem. U našoj opštini sutra promenljivo oblačno, ali uglavnom bez padavina i toplije. Jutarnja temperatura vazduha 8, najviša dnevna 18 stepeni. Povremeno će duvati i zapadni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.